și vedeva absurdista. Absurdista doar de dar doare. Bravo. Și bici, da, scrie banat de stocomisiu. Și bici. Da, stare, s-a făcut că e vieschi. La și m-am opris. Poate ce mai era pe sunoare, dar... Mesec, zviescu. Da, și te joacă cea mai sunoare. Dar de unde e zviescu? Pe tot cu... Absurdista. Aum, lezar șapșus, o stare mă cec și să nu te cumpă la o lătru. Pe, bă, fraia, fazi! Sudista! N-are mă nevoie să vină. N-am să nu mi-i s-o. Poți am Poštovani posjetitelji, poštovani gledatelji, dobre večer i dobrodošli na promociju albuma Absurdista, grupe Dubioza kolektiv. Večeras je sa nama i neobjektivni žiri, dozvolite mi da ih predstavim. Sa moje lijeve strane, Djenan Kuća, propali izdavač. U sredini, Slavoljub Motka, tajkun, ugostitelj. I na trećem mjestu, Toni Penkalo, korumpirani novinar. A pošto nas pratite i preko Facebooka, imate šansu da učestvujete i u nagradnoj igri koju organizuje upravo ovaj korumpirani žiri. Tako što ćete odgovoriti na anketno pitanje koje glasi da li ćete kupiti novi CD grupe Dubioza kolektiv. I da krenemo sa prvom pjesmom. Prva pjesma na večerašnjem partiju zove se Tranzicija. Transicija, transicija, svima prija,
da vidimo kako je glasao živio u studiju. A vi, dragi gledatelji, ne zaboravite glasati na Facebooku i osvojiti vrijedne nagrade, koje su to nagrade, čućemo malo kasnije. A sada je vrijeme i za prvi prilog. Prvi prilog su napravili naši reporteri Aris i Bodemir. Aris i Bodemir, a prilog je o 1. maju. Pogledajmo zajedno.